Skoro da sam uvjeren da će rezolucija dobiti potreban broj glasova u Generalnoj skupštini. Ono što je iznenađenje da ovoliki broj pripadnika srpskog naroda ili srbijanskog stanovništva, ako hoćete, na neki način podržava takvu politiku. Jutro sam se zaista i nasmijao i zgrozio kad sam vidio da je srpski patrijar napravio molitvu za ispraćaj Vučića u Njujorku. Ne vjerujem da Rusija planira u Bosni i Hercegovini ono što recimo planira ili što je planirala u Crnoj Gori. Pokušavam kazati da smo se pomakli zahvaljujući tome što nam je Evropa ponudila milostinju. Šta on trenutno radi? Ako ne radi to za Rusiju, ako ne radi sa Srbijom, za koga on radi ovdje? Dodik primarno radi za sebe. Ja mislim da je on neko ko je već u dobroj mjeri obolio od vlasti. Želi li on ovdje rat? Ja mislim da ne želi. Pa što to onda radi? Pa zato što to donosi glasove. Konačan tekst prijedloga rezolucije o Srebrenici je usaglašen i dostavljen Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, koja će se u četvrtak izjasniti o njoj. Učinili smo sve što smo znali i mogli i nećemo stati, kazao je dr. Zlatko Lagumđe, ambasador Bosne i Hercegovine u Njujorku, zahvaljujući se svima koji su uz našu zemlju. Rezolucija ima 7 tačaka i osim što 11. juli proglašava Međunarodnim danom sjećanja i obilježavanja genocida 1995. godine u Srebrenici, bezrezervno osuđuje svako poricanje genocida te poziva države članice da sačuvaju utvrđene činjenice i kroz svoje obrazovne sisteme. I također, rezolucija bezrezervno osuđuje veličanje osuđenih za ratne zločine, zločine protiv čovječnosti i genocida, naglašava važnost dovršetka procesa pronalaženja i identifikacije preostalih žrtava i dostojanstvenu sahranu, te poziva na nastavak procesuiranja počinitelja genocida u Srebrenici koji se tek trebaju suočiti s pravdom. Zbivanja oko rezolucije, crnogorski amandmani, protivljenje Srbije i ratne strijele koje šalje predsjednik bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska Milorad Dodik posve su u drugi plan potisnuli čak i raspisivanje lokalnih izbora u našoj zemlji. S nama je danas Safet Softić, delegat SDA u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Rođen je u Banovićima, diplomirani je orijentalista s magistraturom Pravnog fakulteta u Zenici. Bio je dugogodišnji uposlenik Islamske zajednice, glavni imam u svom rodnom mjestu. Također je dugogodišnji član SDA, čiji je bio ministar u vladi Tuzlanskog kantona, predsjedavajući federalnog parlamenta, zastupnik u državnom. Od 2013. je bio potpredsjednik stranke, aktualni je predsjednik glavnog odbora SDA, dugogodišnji sabornik, a jedno vrijeme i predsjednik sabora Islamske zajednice. Dobro nam došli. Hvala na pozivu. Očekujete li vi da će rezolucija o Srebrenici biti usvojena? Skoro da sam uvjeren da će rezolucija dobiti potreban broj glasova u Generalnoj skupštini. Na kraju krajeva i izjave predsjednika Srbije, Vučića i svi oni koji se protive ovoj rezoluciji u stvari pokazuju da su svi njihovi napori bili bezuspješni do sada i da će po mom dakle sudu, po mojoj pretpostavci, ipak biti ta kritična većina koja će biti dovoljna da se ova rezolucija usvoji. Dakle, po količini nezadovoljstva bijesa, ako hoćete, koji se iskazuje od strane srbijanskog rukovodstva i općenito od Milorada Dodika i njegovih trabanata ili satelita, u stvari mi možda najbolje kroz taj bijes ili njihovu srdžbu možemo vidjeti koliki je značaj same te rezolucije. Islamska zajednica se od početka prvog mandata aktualnog rejsa doktora Huseina Kavazovića iznimno zalagala za jedan ovakav dokument. Vi se sjećate, 2015. je odbijena rezolucija u Vijeću sigurnosti Ujedinjenih nacija vetom Rusije. Zato su dodatne snage angažirane i sada vidimo da bi se to u Generalnoj skupštini moglo usvojiti. Ali biste li mi rekli,
Šta to u stvari konkretno znači za Srebrenicu? I vi ste iz sličnih krajeva, znam da ste bili jako dugo angažirani i oko Srebrenice. Ja sam jedan, da kažem, običan građanin koji osjeća neku vrstu, da kažem, zadovoljstva zbog ovoga što Generalna skupština treba da uradi, a mogu samo na osnovu svog nekog zadovoljstva koje osjećam zbog eventualnog usvajanja ovakve rezolucije, mogu samo zamisliti šta majke Srebrenice koje su izgubile svoje najmilije, šta to za njih znači. Prema tome, u nekom, da kažem, psihološkom, simboličkom, kako god hoćete smislu, ova rezolucija, prije svega, dakle, za žrtve genocida znači jako puno. Za sve nas u Bosni i Hercegovini znači jedan, da kažem, možda mali tračak pravde koji ipak svjetska ili međunarodna zajednica pokazuje ili neku vrstu ispunjavanja duga, jer znamo da je Srebrenica i Žepa bila zaštićena zona Ujedinjenih nacija i tako dalje. Tako da je to sve na neki način jedan mali dio vraćanja duga onoga što UN i što svjetska međunarodna zajednica ima i treba da uradi prema prije svega žrtvama Srebrenice, pa ako hoćete i prema Bosni i Hercegovini. Dakle, u tom psihološkom smislu to je velika stvar za žrtve. A što se tiče njenih, da kažem, nekih dalekosežnijih posljedica u smislu pravnih posljedica i tako dalje, ja nisam siguran da će ona proizvesti neke pravne posljedice u smislu onoga u čemu govori Vučić, Dodik i tako dalje, neki ratni reparacija ovoga, onoga i tako dalje, ali će sasvim sigurno staviti jedan trajni pečat međunarodne zajednice na ovaj događaj, na ovaj teški događaj za Bošnjake Srebrenice i ostaće dakle za duži period upisano da je 11. juli Međunarodni dan obilježavanja genocida u Srebrenici. I naravno ono što je možda najvažnije u toj rezoluciji, a to je u stvari da će školski programi imati na neki način obavezu da se dotaknu ovog datuma i da generacije koje dolaze se sjećaju i imaju znanje o tome šta se dogodilo tog 11. jula 1995. godine i da se to, kako smo to više puta dosta čuli, nikad ne ponovi, ali evo, vidimo da se ponavlja i ovih dana. Da, spomenuli ste njihove reakcije. Zapravo, kogod je čitao tekst rezolucije i nacrte i posljednji usaglašeni tekst, posebno je jasno da nema ničega od onog što pokušavaju gospoda Vučić i Dodik da serviraju, da tako kažem, Srbima, a to je ta kolektivna krivica. No, ja imam jednu drugu dilemu. Srbija je, ako se ne varam, a ne varam se kad su takve stvari u pitanju, još u vrijeme Borisa Tadića usvojila svoju deklaraciju o Srebrenici. Skupština Srbije se u toj deklaraciji poziva na presudu Međunarodnog suda pravde i ne spominje riječ genocid, ali zapravo pozivajući se na nju dodaje čitavu presudu u svoje dokumenta. Čemu onda ovakvo Vučićevo ponašanje? Da li je to neka, kao i kod Dodika, naknadna pamet, jer znamo da je i on nekad pozivao i Mladića i Karadžića da se predaju Hagu. Teško je to razumijeti zaista normalnom čovjeku koji poštuje na neki način civilizacijske vrijednosti. Teško je razumijeti ovoliki otpor genocidu koji je sudski dokazan. Nas je jutros posjetilo ovo udruženje iz Kanade da je tamo nekad 2004. i 2005. godine vlada Republike Srpske napravila komisiju koja je nesporno utvrdila genocid u Srebrenici. Dakle, Dragan Čavić je bio na čelu te vlade. Zbog priznanja dakle tog izvještaja on je na neki način izgubio političku karijeru i priznavajući dakle taj izvještaj on je prestao biti predsjednik SDS-a, predsjednik Republike Srpske i tako dalje. Ali to je organ, praktično komisija koju je formirala vlada Republike Srpske i nesporno utvrdila dakle sve okolnosti koje su vezane s genocidom u Srebrenici. Naveli ste i ovu rezoluciju Skupštine Srbije u vrijeme Borisa Tadića. Tako da zaista čudi je taj otpor, izuzev naravno ukoliko se gospodin Vučić i njegova klika ili politički aparat kompletan koji je u Srbiji napravljen, u potpunosti ne identificira sa politikom koja je dovela do genocida. Ukoliko je to tako, a izgleda ima dosta elemenata da mislimo tako, onda u tom slučaju razumljivo je zašto se Vučić toliko opire, jer znamo da je on u vrijeme
i ovih najstrašnijih zločina i rata u Bosni i Hercegovini bio ministar informisanja u vladi Srbije u vrijeme Miloševićevog režima, tako da, dakle, ono što je Šešelj simbolizirao kao njegov politički otac ili mentor na neki način... Ja, njegov politički uzor. Njegov politički uzor, da. Tako da nema tu puno iznenađenja za nas koji živimo svoj život na ovim prostorima, koji smo prošli sve ono što je prošlo, tako da, dakle, njegovo biće je u stvari politika koja je dovela do ovoga i to je razlog zašto se... Ali ono što meni, dakle, nije neko preveliko iznenađenje Vučićev i Dodikov odnos prema svemu ovome, ono što je iznenađenje da ovoliki broj pripadnika srpskog naroda ili srbijanskog stanovništva, ako hoćete, na neki način podržava takvu politiku. To je, vi možete, čini mi se, na nekoliko desetina svesti neku intelektualnu misa u Srbiji koja se odriče genocida, koja ne prihvata da to bude njihova državna politika i tako dalje, ali većinski, dakle, iz ciklusa u ciklus Vučić dobija sve veću podršku i to je ono što u stvari treba da nas zabrinjava kao susjede Srbije i kao ljude koji žive na ovom prostoru i koji su iskustili sve ono što je bila 92. i 95. Da, ali... Postale su informacije iz nekih zemalja koje su čak i kosponzori ove rezolucije da je Vučić maltene spreman da i Srbija bude kosponzor rezolucije. To bi nesumnjivo bio jedan pristojan civilizacijski čin, ali ja sam također bila iznenađena bez obzira na sve njegove zapad-istok relacije, sjedenja na dvije stolice. Jeste li vi mislili da će Vučić napraviti takav obrat? Tu vrstu iskoraka nisam očekivao od Vučića, niti ja mislim da on može takav zaokret napraviti, jer je bio u tom slučaju on poremetio taj balans koji ga održava na vlasti. Dakle, jedan dan je sa Rusijom, drugi dan je sa Zapadom. Sve ekonomske, dakle, parametre koje ima u Srbiji su vezani za njegov odnos sa Evropskom unijom. S druge strane, neko, da kažem, političko biće srbijanskog stanovništva je bliže Rusiji. Tako da on balansira i žonglira između te dvije stvari i on to, mora se priznat, vrlo vješto radi. Nije on zanemariv u tom pogledu. Recimo, jutro sam se zaista i nasmijao i zgrozio kad sam vidio da je srpski patrijar napravio molitvu za ispraćaj Vučića u Njujorku, na put, dakle, na kojem bi on trebao da lobira protiv rezolucije o genocidu u Srebrenici. Tu su i Dodik, tu su i Višković, tu su mnogi drugi ljudi, ali toliki, dakle, spoj tog, da kažem, vjerskog, u stvari to samo u konačnici pokazuje da je vjerovatno ta nesretna udba i Srpska pravoslavna crkva da je u stvari to srbijanska država. U mnogim ciklusima koji su, evo, i prije Miloševića i posle Miloševića, to su, dakle, dvije glavne institucije koje određuju politiku Srbije i Vučić je tu jedan vjerovatno dobar, da kažem, izvršilac poslova i to je to. A mora se njemu priznati da je on vrhunski operativac. Vi samo pogledajte odnos prema medijima i način na koji se kompletna srbijanska javnost, dakle, drži svjesno u zabludama. Gospođa Olena Zelenski je bila u Beogradu. Prije par dana. Jeste. To je prošlo maltene nezapaženo. S druge strane, imali ste prekid evrovizijskog programa da bi se snimao doček i uživo pratio doček kineskog predsjednika. Onda je, nakon susreta sa gospođom Elizabeth Allen, koja je bila i u Sarajevu i bila i u Srebrenici, pozvao Sjedinjene Američke Države da se više angažiraju i čuvaju mir na Balkanu. To je, ako išta, to je zaista jedan ozbiljan udarac Dodiku. Ili ja griješim? Ne, ja sam naprotiv malo prije rekao da je on vješt virtuoz, dakle, u tom balansiranju, toga za sad održava, ali vjerovatno će i tome doći kraj i nisam dakle siguran koliko će dugo moći takvu poziciju da drži, jer se svijet sam po sebi sve više raslojava na dva pola i postoji vjerovatno neka granica na kojoj će on morat kazati gdje je i šta je. Pa dobro,
On se svaki put Evropi zakune na odanost i vjernost. Međutim, jeste, i, onda, Evropa onda... ima, i Evropa ima mehanizme. Pa ima, naravno, ali... Zašto ih ne koristi? Ne. Šta mislite? Pa vjerovatno zbog ove opšte situacije u kojoj se nalazi Evropa sa Ukrajinom. To je jedan veliki uteg oko vrata u svakom pogledu, i u političkom, i vojnom, i finansijskom, i svakom drugom. I Evropa pokušava da svoje snage usmjeri da Ukrajina ne padne pod rusku čizmu. I to je, dakle, njen glavni prioritet u svemu ovome. Dakle, ona se u ovom trenutku ne bavi na ozbiljan način sa Srbijom zbog toga što je prezauzeta, čini mi se, ovim poslom. Na kraju krajeva i ovo vijesti koje dolaze iz Gaze, Izraela i tako dalje su nešto što sasvim sigurno opterećuje čitav Zapad. I u tom smislu, dakle, vjerujem da idu nekom linijom manjeg otpora u ovom trenutku. Na kraju krajeva i američka politika, evo, jutro sam negdje vidio, čini mi se da američki ambasador i ova predstavnica State Departmenta tamo sa Anom Brnabić otvaraju neki centar u Srbiji, američki i tako dalje. Tako da, dakle, pa, to... Rekao sam vam da... sad, prošle sedmice je sam Vučić pozvao Ameriku da se više angažira. Vidjet ćemo. Bez obzira na to što je uvijek bila rasprava, je li veći ruski igrač Vučić ili je veći ruski igrač Dodik ovdje? Šta vi kažete? Pa ja mislim da svaki od njih ima svoju ulogu. Kako biste ih podijelili? Sa stanovišta Rusije, Vučić je puno značajniji Rusiji. Naravno, veća je sila u pitanju, veća je država u pitanju, veći su interesi. Na kraju krajeva, istorija Srbije je puno značajnija za Rusiju nego je to, da kažem, jedan mali entitet u Bosni i Hercegovini koji predvodi, čiji je predsjednik Milorad Dodik. Ali Dodik sa svojim, dakle, agresivnim pristupom, sa svojim dodvoravanjem Putinu, dodjeljivanjem odlikovanja i tako dalje, vjerovatno ima simpatije Putina i tog establishmenta u Moskvi, tako da on se na taj način, da kažem, stere pred tu rusku politiku i vjerovatno im je za neku jednokratnu upotrebu vrlo koristan igrač. Koja je to upotreba? Pa to je upotreba da svaki dan... Šta mislite, šta Rusija zapravo želi ovdje da uradi? Eto, to... Pa ja ne vjerujem da Rusiji je, po mom dakle sudu, vjerovatno interesantnija Crna Gora zbog izlaza na more i svega onoga što... I vjekovnog prijateljstva. I vjekovnog prijateljstva jeste. I u tom smislu vidjeli smo šta je Rusija u stanju u Crnoj Gori uraditi. Izgubila je. Izgubila je za sad, ali nismo mi još uvijek, Crna Gora je ušla u NATO, na neki način ušla po taj kišobran NATO-a i tako dalje, ali ta igra ne prestaje, ona će dalje nastaviti sa stanovišta, dakle, izlaza na more i sve ostalo. Mislim da će Crna Gora biti puno interesantniji plijen za rusku politiku nego je to Bosna i Hercegovina. Drina je vjerovatno neka stoljetna granica koja na neki način i Zapadu i Rusiji označava neku granicu. Tako da, s te strane gledajući, ne vjerujem da Rusija planira u Bosni i Hercegovini ono što recimo planira ili što je planirala u Crnoj Gori. Ali u svakom slučaju da postoji neko u Bosni i Hercegovini koji je na samoj granici Evropske unije, koji će svaki dan gurati prst u oko zapadnim političarima, zapadnoj policiji, neko ko će recimo prilikom rukovanja izbeći američku ambasadricu da joj pruži ruku i tako dalje. Da, poslije se njemački ambasador više ni s njim sretali. Pa, ali govorimo o poziciji Rusije, ne govorimo o posljedicama za Dodika. Govorimo o, vi pitate šta znači Dodik za rusku politiku. Dakle, znači nekoga ko onako čini se prilično hrabro i bezobrazno svaki dan to radi i mislim da Rusija na ovom barem prostoru nema neke dugoročne ciljeve u tom smislu kao što je recimo Srbija, kao što je Crna Gora, pa ako hoćete i čitav taj region. Kad već spominjemo Crnu Goru, zanimljiv je ovaj angažman Crne Gore sa ova dva amandmana na rezoluciju o Srebrenici, koja su, može se reći, vrlo kvalitetno dorađena i koja sad znače zapravo da bi Crna Gora, kao i Hrvatska, i Slovenija, i Sjeverna Makedonija, Bugarska je se također javila, trebala podržati rezoluciju. S te strane, zapravo, Srbija ostaje sama? Srbija ostaje sama i ja mislim da je ova crnogorska pozicija
u koju je, da kažem, Vučić i Srbija bila uprla oči, pogotovo ulaskom Mladića u ovu većinu u kojoj je razočarenje u Bosni i Hercegovini pa i u Crnoj Gori bilo veliko kada je izbačena Bošnjačka stranka, a ubačen Mandić i tako dalje kao četnički vojvoda. Ali ja mislim da je Crna Gora interesna zona Amerike i da je Amerika u stvari preko Crne Gore s ovim amandmanima u stvari omogućila na neki način da Crna Gora učestvuje u tome, ali da ne bude baš onako otvoreno protiv Srbije. Tako da mislim da je... Pa nećemo podcjenjivati angažman naših ljudi, jel? Pa nećemo podcjenjivati, ali ipak zna se ko si i ko vodu nosi. To je stara izreka narodna, tako da nije dakle bez osnova bilo da je to Crna Gora izlobirala sa Amerikom i da će ona biti na neki način ko sponsor tih amandmana. Pa su oni kasnije ogradili, ali to... Oni su dorađeni, ona bi sad trebala da glasa, jel? Tako je, ona će da glasa. I ti su amandmani, kako bih rekla... Postali sastavni dio. Postavili su sastavni dio, ali su zaista, s obzirom na sve što stoji u njima, jel? Da, argumente koje koristi Vučić na neki način, ti su amandmani... Potpuno anulirali, apsolutno su izbacili iz upotrebe. Dobro, kako ćemo onda objasniti Dodika? Šta on trenutno radi? Ako ne radi to za Rusiju, ako ne radi sa Srbijom, za koga on radi ovdje? Dodik primarno radi za sebe. Ja mislim da je on neko ko je već u dobroj mjeri obolio od vlasti. On bez vlasti vjerovatno ne može više ni da živi. Dakle, toliku količinu vlasti je tokom ovih, čini mi se, 18 godina koliko je on na vlasti u ovom entitetu i koliko je faktor u Bosni i Hercegovini, toliko je obolio od vlasti da on više naprosto bez vlasti ne može da živi. I on sad tumara tražeći svaki dan. Vi vidite njegove izjave. Jedan dan ode na otvaranje Arnaudije u džamiji Arnaudija u Banja Luci, govori dakle na tom skupu, najavi se pola sata prije tog skupa, a da dan prije toga nije se udostojio da kaže organizatorima da će doći. A prije toga na ne znam, 15-20 dana kaže da sa muslimanima ne može dijeliti isti zrak. Dakle, on tumara tražeći način i modus kako da ostane na vlasti i kako da se i dalje nosi sa svim tim izazovima. I s druge strane, ono što je Dodikovo obilježje, po meni, dakle, to je veliko bogatstvo koje on posjeduje. To nije ni malo beznačajna stvar. A koliko on bogatstvo posjeduje? Pa ono, dakle, što ja znam o tome i koliko sam čuo, ja mislim da je to jedan od najbogatijih ljudi u ovoj zemlji. Pa, mislim, vidjeli ste... Na neki cifri? Pa ne znam, ja nisam neko ko radi u finansijskim institucijama da zna, ali pazite, vi ste imali spisak relevantnih organizacija koje su objavile oko 60 firmi u kojima Dodik ima vlasništvo ili ima neku indirektnu vezu. Dakle, to nisu ni malo beznačajne stvari. Dakle, dovoljno je otići na njegovo imanje, vidjeti ko... Koje se sad prostire na 3 ili 4 općine, je li tako? Krenuo je samo iz Laktaša. Pa naravno, krenuo je iz Laktaša, ali dovoljno je vidjeti to da vidite vi statusno obilježje tog čovjeka. Mislim da ne govorim sad ovamo o nekim firmama koje su... Evo, bila na crnoj listi, pa su iznenada skinute sa crne liste i tako dalje. Pa Integral je skinut zato što je vlasnik Integrala u međuvremenu umro. Pa jeste, ali umrli su i neki drugi, pa nisu skinuti. A nisu skinuti, o kome pričamo? Pa dobro, nije važno za ovu temu. Vratit ćemo se Dodiku, ali vi ste spomenuli Arnaudiju, je li... Bio upadno je bilo da nije bilo ni bošnjačkih političara. Pa meni je bilo pa čudno. Pa ni bosanskih. Meni je bilo čudno, moram priznati. Ja sam naime malo zakasnio na otvaranje i kad sam došao, vidio sam da je upadljivo malo ljudi. Je li bio predsjednik vaše stranke? Nije bio. Mislim da je pozvan, ali nije bio. Ne znam koji su razlozi zašto nije bio, ali ne samo on, dakle, nije bilo. Kasnije sam dobio neke informacije da je bilo neki problem oko pozivanja i tako dalje. Da li je to razlog zašto ljudi tamo nisu bili, ali mislim da je to jedna greška velika. Vratimo se Dodiku. Spomenuli ste njegovu retoriku. Ona sve više odiše sijanje mržnje. Već se neke posljedice i vide. Napadi na povratnike, neke tenzije... pogotovo u mjestima gdje žive povratnici. Želi li on ovdje rat? Ja mislim da ne želi.
Pa što to onda radi? Pa zato što to donosi glasove. Znate, sad sam malo prije govorio o tome šta je njegov cilj. Dakle, njegov cilj je opstanak na vlasti i gomilanje bogatstva. To su dvije stvari koje ga, po mom dakle, sudu u potpunosti određuju. Sve ovo ostalo je. Jer ljudi, mislim, razgovarao sam s ljudima koji Dodika privatno poznaju, koji su ranije sa njim bili vrlo bliski i tako dalje, koji tvrdi da on nikakav nacionalista nije, da on nije čovjek koji mrzi drugi. Naravno, ljudi se mijenjaju. To je stara priča. Znači, on nije nacionalista, ali zaista stvari koje govori su beskrajno uvredljive. Ja nisam rekao da on nije nacionalista. Ja sam rekao da sam upoznao ljude koji su mu bliski, koji su mi to govorili. Aha, izvinjavam se. Ja ne tvrdim da on nije nacionalista. On je postao nacionalista. Iako nije bio, on je postao nacionalista i to najgore kalibra. Dakle, on je neko ko daje danas takve izjave da naprosto čovjek se pita je li normalan kada takve stvari govori, ne znam. Ali očigledno to donosi glasove. Očigledno to je njegov uslov opstanka na vlasti i on to koristi. To je, nažalost, stanje njegovih birača. Ja se s tim ne bih složila. Znate zbog čega? Evo, otkad je vaša partija izbačena iz vlasti, a imali smo jedan period kad su bile bukvalno zakovane, skoro 10 godina, zakovane pozicije SDA, HDZ, SNSD, sad, nakon posljednjih izbora i ulaska trojke u vlast, imali smo periode kada gospodin Dodik pristaje i u parlamentu se neke stvari pomiču. Njegov najnoviji napad, sad najnoviji prevrat, da tako kažem, uslijedio je treći dan nakon što smo dobili zeleno svjetlo za pregovore sa Evropskom unijom, što morate priznati da je veliki iskorak. Tu meni nije jasno. Zašto je pristao, pa se sad treći dan ponovo povlači? Ja zbog toga jednako sumnjam da bi to moglo imati neke veze sa tim instrukcijama iz Rusije. Ja ne vidim objašnjenje, zaista. Da, mi možemo analizirati i pretpostavljati šta je u njegovoj glavi. Ja sam malo prije rekao, ja mislim da on tumara, da on traži opstanak na vlasti, da traži načine da opstane na vlasti i da je to između ostalog razlog i svega ovoga o čemu vi govorite. Danas kaže jedno, sutra uradi drugo, zakoči evropski put ponovo. Tako mislim, da... neki dan je opet bio sastanak koalicije. Dakle, ovaj sastanak koalicije je po svim informacijama bio na njegovo insistiranje. Vjerovatno su to neki evropski signali. Vjerovatno su neke pare u pitanju bile. Jel? Ja, svaki put to završi nekom distribucijom novca ili od elektroprenosa ili se tiče nekih sredstava tamo poranjenih u centralnoj banci. Uglavnom, svaki put to završi novce. To, dakle, svi ti sastanci, u stvari, oni finansijski na kraju zaokruži. Da, ali je Republika Srpska zaustavila... evropski dokument, Evropska unija je prozvala upravo Dodika, posredno Dodika, zaista njegovu politiku i vladu RS-a, koje su zaustavile plan rasta. Dakle, dokument koji ovdje obezbjeđuje milijardu eura. Tako je, samo s tim što mi ne znamo šta oni na tim zatvorenim sastancima razgovaraju. Dakle, Dodik danas izađe posle sastanka ovog zadnjeg koji ste spomenuli u parlamentarnoj skupštini i kaže mi smo dogovorili sa trojkom odlazak stranih sudija koji treba da se dogodi u aprilu mjesecu. Ili izađe Čović i kaže mi smo dogovorili izborni zakon da se u narednih 6 mjeseci dogodi. To je prošle godine nekad kad je formirana vlada federacije. Ali vidjeli ste da je visoki predstavnik na kraju intervenirao u zakon. Jest. Izborni zakon. Jest. Dao im jedan rok pa drugi rok i... Jeste, dobili smo ali... njegove tehničke izmjene. Oni se zaista oko izbornog zakona nisu dogovorili. Prošao je april. Evo, strani sudija i dalje u Ustavnom sudu. Šta to uopće znači onda? To znači da Bosna stoji u mjestu, da stagnira, da se ne događa nikakav razvoj. Mi imamo sad na raspolaganju, ne znam, neke milijarde koje nam Evropska unija nudi, a mi u stvari nismo u stanju povući te milijarde. Dakle, da, ali stojimo u mjestu. Imamo... Samo da kažem ja, ovo. Dakle, sve to što Bosna i Hercegovina stoji, sve to što gospodin Dodik radi, u stvari Dodika čini jačim, a ne slabijim. I to je, dakle, suština ovoga što ja... Ja se s tim ne bih složila. Mi zapravo po prvi put imamo situaciju u kojoj čak i Brisel naglas kaže da je Dodik problem. Do sad nismo imali tu situaciju. Govorili ste to i ranije. Pa što nisu, pa mislim. Pa mislim. Uzmite saopćenja, dijelili su krivicu
između ostalog, zahvaljujući nedefiniranom ponašanju i ostalih koalicionih partnera, jer je očito bilo da je svima odgovaralo da drži svoju zakovanu poziciju. No dobro, možemo se dotaći i lokalnih izbora. Šta vaša partija očekuje na lokalnim izborima? Moja partija očekuje da na ovim izborima na neki način dobro prođe, da povrati neke opštine koje smo ranije izgubili, da ostvari dobar izborni rezultat i ono što mi radimo ovih dana u stvari pokazuje da bi se tako nešto moglo dogoditi. Dakle, očekujemo dobar rezultat na lokalu. Izvinite, a šta radite? Vidjela sam da, voljela bih da nam objasnite, vidjela sam da okupljate koalicione partnere. Da, u Sarajevu ovdje. A to je samo u Sarajevu? To je zasad samo u Sarajevu i to je, da kažem, neki lakmus papir kroz koji bi trebalo da se vidi da li je moguće nešto i na širijem planu raditi, ali ono što je u smislu pregovora se dešava ovih dana, to su dogovori za Sarajevo, Sarajevski kanton. Koliko sam razumjela, iz tih pregovora je već izašao NES, a očekuje se da Stranka za Bosnu i Hercegovinu, Demokratska fronta i SDA naprave taj dogovor u toku ove sedmice, je li tačno to? Tako se očekuje, da. I šta će to značiti? Mada su ti koalicijni razgovori uvijek teški, dakle, ovi koji su manje uvijek traže više nego što im pripada, a da bi oni bili dio neke koalicije i tako dalje. To su, dakle, teški razgovori, teški pregovori, ali ja mislim da smo na dobrom putu da to u Sarajevu ovdje usaglasimo. Ali vidite nešto, ne znam, vjerovatno zbog toga što su razgovori teški, u javnost dolaze poprilično kontradiktorne informacije. Naime, govori se o koalicijskom sporazumu, pa se onda to zove samo sporazumom, pa je naknadno vaš predsjednik kantonalnog odbora SDA, ako se ne varam, rekao da to ipak nije koalicija, nego samo sporazum. Kako je razlika između sporazuma i koalicije? Pa nisam uočio tu neku razliku. Pa dobro, ja sam spremila za razgovor s vama, pa sam pronašla. Dobro, dobro. Ja ne učestvujem u pregovorima, tako da... Vjerovatno biste mogli znati kakva je razlika između sporazuma i koalicije očima SDA gledana. Pa ne vidim da postoji neka razlika. Ja mislim da se time vjerovatno pokušaju zamagliti ove stvari koje su suštinski problem. A to je u stvari proporcionalno učešće stranaka u eventualno nekom koalicijnom dogovoru. Dakle, mislim da su to ključni problemi. Oni kad se riješi ovi problemi o tome je li se to zove sporazum ili koalicijni sporazum, puno manje znači. Da li oni sad vide neku razliku u tome da se koalicijni sporazum mora prijaviti izbornoj komisiji kao koalicija? Moguće da je na to. Nije bilo objašnjenje zaista. Ja, moguće da je to, jer koalicije se moraju prijaviti prije izbora i u tom smislu, dakle, moguće da ove manje stranke za BIDF ne žele u tu vrstu aranžmana, ali možda u neku vrstu dogovora oko izbora, recimo da SDA ne kandiduje negdje kandidata za načelnika, a da javno podrži njihovog i obratno. Vjerovatno je to ta neka distinkcija o kojoj možda... Pa je li to je priča onda o Novom gradu, je li tako? Semir Efendić je predsjednik stranke za BIK. Pa sve je to paket, mislim, kad se uzme opštine Sarajevskog kantona, sve je to paket i na neki način morate... Motiv Semira Efendića i stranke za BIK je sasvim sigurno njegova pozicija i ostanak na vlasti, tako da... To bi bio neki, čini mi se, nezaobilazan uslov koji bi stranka za BIH postavila za bilo kakav dogovor, koalicioni ili sporazum i tako dalje. Ali ja mislim da će se dogovoriti oko ovog zajedničkog nastupa i mislim da je to općenito dobro da se napravi neka vrsta ravnoteže ovdje u Sarajevskom kantonu. Šta znači vrsta ravnoteža? Pa ravnoteže u smislu... u smislu vladavine trojke i ovoga što ona pravi u gradu i sve ostalo što se dešava. Jer, šta pravi trojka u gradu? Pa ne pravi skoro ništa. to je problem. Ne bi se složila. Ne, pa dobro, vi se možda ne bi složili, ali... Pa mislim, pogledajte poslije koliko vremena se radi tramvajska pruga. Evo. Pa dobro, radi se tramvajska pruga koju prate sve te kontroverze, zatvoreni ugovori koji nisu dostupni javnosti i tako dalje. Sve to... Zato dakle, tu se slažemo. Zalagat ću se uvijek za transparentnost, ali... Pa bar vi znate da se SDA nije mogla nimalo hvaliti transparentnošću.
Pa ne bi se baš složio da je to tako. Vi imate svoje... Pa vi ste imali kongres na kome ste imali transparentno jednog jedinog kandidata. A šta je s drugim? Ali čekajte, šta je jedna vodeća stranka ne bi trebala da bude... Evo, mi kad smo održali kongres nismo vodeća stranka. Mi smo opozicijana stranka. Ali šta je s drugim? Imate vodeću stranku u toj trojici koja je produžila mandat svom predsjedniku nestatutarno godinu dana i to je... I to sad ističe. Pa i to sad ističe. Šta ćemo sad nakon godinu dana? Ali dakle... Saznaćemo šta će biti. Ja bih bio sretniji, naravno, da su na kongresu SDA bila dva kandidata. Čak sam negdje, čini se, prije kongresa i rekao da je Alija Rahmetli, dok je bio kandidat, makar formalno imao kandidata. Pa dobro, ali je bilo lako, to mu treba priznati. On se nikad nije bojao. Je. Pa ne znam da li se bojao to. Pa iskreno, on je sebi izabrao nasljednika. Mislim, svjedočili smo jedno i drugo. Jeste, jeste. Dobro, a vi ste nedavno rekli u jednom razgovoru za N1 da se SDA u procesu oporavljanja. Od čega se oporavljate? Pa vidite, stranke, političke stranke su uvijek... Mislim, to je ranjiva kategorija. Uvijek se, pogotovo velike stranke, stranke koje su vlasti, privlače ogroman broj ljudi koji su skloni raznim nepodopštinama, korupciji, ovome, onome i tako dalje. Ja mislim da je ovaj opozicijni status SDA-u dobro došao u smislu da se riješi. Tako neki likova koji, znate, novcem, moći, uticajem ostvare svoje pozicije u stranci i vrlo je teško se nosi sa tim stvarima. U nekim prethodnim izbornim ciklusima stranka demokratske akcije na lokalnim izborima izgubila neke veće centre u Bosni i Hercegovini. To je činjenica s kojom se stranka kao najsnažnija... One godine kada je gospodin Izetbegović preuzeo mandat, zapravo ono, prvo je preuzeo stranku, poslije je dobio mandat, te godine je zaista SDA imala nezapamćeni uspjeh, je li tako? Da, da. Da, ali, a poslije toga ste počeli da gubite. Počeo se događati, dakle, gubitak glavnih centara i to je nešto što sasvim sigurno unutar SDA treba da se zapitamo šta je posrijedi i da pokušamo promijeniti politiku. Dakle, kada pitate od čega da se oporavljamo, šta da reformišemo, evo, to su te stvari. Stranka se primarno po svom pozvanju nekom bavi dobitkom izbora i što boljim... Hoćete li analizirati izborni poraz predsjednika partije? Ili jeste li ga umeđu vremenu ipak analizirali? Mi smo imali analizu izbornih rezultata. Imali smo analizu izbornih rezultata nakon općih izbora zadnji. I u tom smislu stranka je kazala šta ima oko toga. Dakle, bilo je zaista nemoguća misija. Čini mi se da predsjednik stranke pobijedi 11 udruženih stranaka uz, čini mi se, svesrdnu pomoć međunarodne zajednice koja se prislonila tom projektu i koja je to na kraju krajeva dovela do kraja. To je, dakle, opća ocjena unutar SDA da je to... Dakle, vi apsolutno nemate nikakvih sumnji da bi SDA mogla ponijeti dio odgovornosti što je izgubila na izborima. Samo su drugi krivi. Ne mislim ja. Pazite, ja govorim o... Vi mene pitate, ja odgovaram na konkretno pitanje. Dakle, možemo stvari karikirati i postavljati drugačije. Dakle, gospodin Izetbegović je na tim izborima dobio za 1% više glasova nego na prošlim izborima. Što se tiče njegovog statusa unutar SDA, unutar birača, on je ostao na istom. Dakle, možda sa blagim porastom. Ali naprosto kad imate vi, kad imate, da kažem, 11 političkih subjekata koji se udružili, možda je, dakle, njegova greška u tome što je on 2 godine prije izbora kazao da će biti kandidat. Po mom, dakle, sudu. Da. On je dao dovoljno vremena svima koji se pripremaju za izbore da pripreme strategiju, da pripreme projekat, kako i na koji način da se gospodin Izetbegović pobijedi. Dakle, ako je bilo... To je legitimno pravo. To je legitimno pravo, ali on je to u jednom trenutku rekao da je to obaveza onoga koji je prvi u stranci da ide u tu vrstu kandidature i on nakon toga nije ni imao prostora da kaže drugačije. Ako je već rekao da će biti kandidat, on je morao do kraja tu
tu utakmicu odigrati. Međutim, data je dovoljno prostora opoziciji i onima koji su konkurenti da se organiziraju. Oni se zaista organizirali. Mislim, svi su bili na tom projektu i gospodin Izetbegović je ne samo da je izgubio, nego oni su pokušali satanizirati njega kao kandidata, kao predsjednika stranke i tako dalje. I u tom smislu se, da kažem, otišlo, čini mi se, i šire od onoga što je trebalo, a to je i porodica, i ne znam, i supruga, i čerka, i na sve se bukvalno... Dobro, ali supruga gospodina Izetbegovića je također u politici. Pa jeste u javnom životu, samo govorim ja o... Ne, nije u javnom životu, ona je u političkom životu. I u političkom i u javnom životu. Pa jeste. Ona je direktor kliničkog centra, dakle, bila i u tom smislu je ona... I bila je u poslaniku. Ali u svemu postoje granice, znam. U svem postoje granice, postoji način političke borbe i tako dalje. Ja mislim da je ovo prešlo bilo sve granice po mom sudu, ne želeći da budem bilo čiji advokat, ali mislim da je to... I na kraju krajeva, ako je to sve tako bilo, evo, gospodin Izetbegović je izgubio kao kandidat člana predsjedništva, SDA je dobro prošla na tim izborima, ostvarila 13 delegata u Domu naroda i šta se onda dogodilo? Da bi ja dao potvrdu ovome o čemu govorim, da je međunarodna zajednica svesrdno podržala taj projekat iz meni nepoznatih razloga, ja mogu pretpostavljati zašto je to tako, da bi ja dokazao tu tezu je stvari odluke gospodina Šmita koji je suspendovao ustav i opozicije koja je prihvatila takav ulazak u vlast. To je dakle nešto što će vjerovatno ostati trajno obilježje tih političkih subjekata. Na isti način, kao što je, da budemo jasni, ja sam to, čini mi se, u federalnom parlamentu rekao, pa sam imao žestoke kritike unutar vlastite stranke. Na isti način, kao što je visoki predstavnik, kada je Čović blokirao formiranje Doma naroda, proglasio da je 5-6, dakle da je 5 dovoljno da bude 6 i da se to dijeli na način kako je to jest, i formirao vlast. Ja sam tad rekao u federalnom parlamentu da je to protuustavno. I da to nije trebalo raditi, da je trebalo iznaći druge modalitete. Na isti način mislim da je ovo protuustavno i još više protuustavno nego što je to tad bilo. Ali evo, trojka je prihvatila da tako uđe u vlast. Evo, vidimo šta se dešava. Dobro, trojka je, prihvatajući da tako uđe u vlast, barem jedno obećanje, i to veliko koje je dala, ispoštovala, dovela nas je do zelenog svjetla za pregovore sa Evropskom unijom. Gdje SDA zaista se nije, morate priznat, nimalo angažirao? Ma, mislim, Vildana, da budemo potpuno otvoreni, niti je to zasluga trojke, niti ovo je Evropska unija daje kandidatski status Bosni i Hercegovini, daje pregovarački proces onog momenta kada ona zbog svojih interesa procijeni da je to. Pa vi ste vidjeli kakve smo zakone usvajali u parlamentu kao uslove. Pa krenuli smo sa 14 uslova, spali na 3. Jedan je ostao od ta 3 koji nismo usvojili zakon o sudu, pa... Dakle... Gospodine Softiću, ali smo se pomakli. I to je jako važno za ovu zemlju. Nadam se da se tu možemo... Tu se slažemo, ali ja samo pokušavam kazati da smo se pomakli zahvaljujući tome što nam je Evropa ponudila milostinju, a ne zato što smo mi usvojili zakon o sudu, zakon o VSTV-u, zakon, ne znam, sve zakone, sukob interesa koji su bili uslovi za to. Ali zašto to niste radili? Eto, o tome se radi. Zašto ste imali 2 mandata praktično sa onim, ja koliko se sjećam, sa HDZ-om je zadnji put sastanak bio, eto, propustio je Čović da proba fikni burek. Jel se sjećate toga? I onda je poslije toga bilo organizirano u Neumu. Mislim, ja razumijem vaše političko nezadovoljstvo, ali računam da kad je Bosna i Hercegovina u pitanju da bismo morali svi priznati ono dobro što je urađeno. Ja uopće ne sporim da je dobro da smo mi otvorili pregovarački proces, ali samo mi recite gdje smo sad posle toga? Gdje se nalazimo? Evropa je sad prepoznala Dodika kao problem. 3 dana poslije te odluke gospodin Dodik ponovo digao rampu i spustio rampu i zakočio čitav proces. Gdje smo dakle? S druge strane imamo federaciju koja ipak pokušava nešto da uradi. I ne znam dokle ćemo doći. Ja ne želim biti ničiji advokat kao što ni vi niste. Porodica Izetbegović, nisam ni ja aktuelnoj koaliciji. Međutim, uvijek ćemo se zalagati za to da transparentno, jel?
javno kažemo gdje smo. Vidjet ćemo. Ja se zaista nadam i mislim da je velika razlika u odnosu prema Bosni i Hercegovini danas. Samo ono što znamo, znamo da su u Bosni i Hercegovini, dakle, u političkom životu dominantni, potpuno dominantni SNSD i HDZ u ovom trenutku. Potpuno dominantni. To je, dakle, moj dojam. To je dojam većine građana u Bosni i Hercegovini, da je ova trojka. Pa na kraju krajeva i oni su sami rekli da su izabrali slabijeg partnera u toj čitavoj priči. Čak su ih nazivali invalidnom strukturom i tako dalje. Dakle, nije sporno da su ih vrijeđali. Ali evo, dakle, recite vi meni, jer možemo konstatovati da imamo razliku, izabrali su slabijeg partnera. Da. Šta smo imali sa Jakim Izetbegovićem? Jesmo li imali ikakve dogovore? Smo li sastanak koalicijski imali? O tome se radi. Pa šta imamo sad? Pa evo, bar imamo zeleno svjetlo za pregovore sa Evropskom unijom. Jesmo ih počeli? Pa, ipak tad ih nismo imali. Da. Što nam to SDA ja nije dao? Ja vam ponovo Vildana kažem, mi smo dobili pregovarački status zato što je Evropa morala opravdati suspenziju Ustava u Bosni i Hercegovini i dovođenje na vlast trojke. Dakle, oni su morali opravdati tu stvar time što su dali neki rezultat toj trojci. Ali jel vi vidite da federalni parlament uopće ne zasjeda godinu dana? Da ne može Oslobođenje redovno izvještava, vi se ne brinite, vi to znate. Čestitam vam, ali pazite, oni ne mogu predsjedavajućeg zamijeniti. Ne mogu sudiju Ustavnog suda, ne mogu nijedan zakon usvojiti. Pa šta se dešava? Mislim, kakav je to rezultat? Šta je to? Jel rezultat samo u tome da oni sjedu tamo negdje u nekim laktašima, u nekim bakincima ili u parlamentu u Bosni i Hercegovini da sjedu i da posle toga konstatuju da nisu ništa dogovorili? Da se dogovorili, da se dogovore. A da se dogovori, tako je, idemo dalje sa dogovorima. Barem smo na to naučili. Ali se ništa ne događa. Vi, dakle, ističete taj pregovarački proces koji ja ne sporim, ali on je milostinja Evropske unije, nije rezultat ove vlasti, sigurno. Ja se zalažem za euroatlantski put Bosne i Hercegovine i za njega navijam. I ja, moguće pomake zaista poštujem. Pozdravljam. Samo o uzrocima možemo govoriti malo analitičnije, mislim. Uzroci nisu uspjesi ni trojke, ni parlamentarne većine, nego naprosto milostinje Evropske unije koja ima interes da to uradi u ovom trenutku. Pa mislim, vidjeli ste izjavu ko je rekao von der Leyen, čini mi se, da je u Bosni i Hercegovini napravljen veći uspjeh za godinu dana nego za zadnjih 10 godina. Ali to je činjenica. Pa koja? Pa mislim, čime? Ali to je činjenica. Pa pogledajte to sa strane. Čime to dokazati? Mislim, koji? Otvaranje pregovaračkog procesa? Pa uvjetima koje su dobili. Pa zašto? Pa stali ste na 14,5, sjećate se, 14,5 zahtjeva SDA je imala 8 godina. Pa evo sad nemamo SDA, ali nemamo. Ali smo dobili zeleno svjetlo za pregovarački status. Pa dobro, eto, ako će nam to napuniti tanjire i ako ćemo biti siti zbog toga, onda ok. Samo, ja jesam za evropski put, samo na osnovu realnih pokazatelja. Dakle, ako je Evropska unija postavila određene uslove i kazala da i zakon o sudu treba usvojiti da bi se to desilo, onda smo to trebali raditi. Nismo trebali usvajati zakone u kojima piše da ćemo za godinu dana usvojiti zakon koji će biti usklađen sa direktivama Evropske unije. Kao što je zakon o vijeste. Vidite nešto. A šta mislite da o tom razgovaramo na sljedeći način? Da li vi mislite da bi ja sam uvjerena da bi, ali evo da vidim vaše stavove, da bi pozicija Bosne i Hercegovine upravo otvaranjem pregovora i evropskim zahtjevima usaglašavanja tih zakona sa principima Evropske unije bila daleko jednostavnija nego što smo je imali dok ste se vi dogovarali ili dok se trojka dogovarala član taj i taj, ovaj i onaj, pa svako stavlja u zakon što njemu odgovara? Pa je samo trebao doći do te faze. Pa sad smo dobili zeleno svjetlo za otvaranje pregovora sa Evropskom unijom. Dobili smo zeleno svjetlo Evropskom unijom. Vidjet ćemo. Mislim, dok se ove politike u Bosni i Hercegovini ne promijene, kada je u pitanju i Dodikova politika i Čovićeva, dok se ove politike ne promijene, mi nećemo se kretati prema Evropskoj uniji. Možemo od jedne tačke do druge tačke doći i ponovo stati i vraćati se unazad, korak naprijed, napraviti dva nazad, tako dalje. Ali naprosto moraju se promijeniti politike. Mi smo otpočeli razgovor sa pričom o genocidu.
U Bosni i Hercegovini se mora dogoditi katarza da ljudi prihvate da su ljudi ginuli tamo, da su proganjani kao zečevi po šumi, ubijani tamo. I da, dakle, ta katarza se mora dogoditi. Dok god mi imamo ovakve politike koje opravdavaju genocid, koje na neki način negiraju genocid, koje, ne znam ni ja šta, već govori o tome, mi možemo u Evropi samo sanjati i razmišljati da jer jednostavno ne pripadamo civiliziranom svijetu sve dok postoje ljudi koji sjede na najgornijim mjestima u državi, a s druge strane... Pa s te strane i ova rezolucija bi trebala da promijeni dosta toga, uključujući i recimo veći angažman svih na prozivanju onih koji negiraju genocid i veličaju ratne zločince. Ja imam još samo jedno pitanje. Svojevremeno ste kao u jednoj delegaciji svoje stranke, kada je bila riječ o reviziji presude protiv Srbije, išli da razgovarate sa gospodinom Vučićem. Nadamo se da će rezolucija biti usvojena. Treba li sad slati delegaciju da razgovara s Vučićem nakon usvajanja? Nikad me to niko nije upitao, a to kao neka vrsta priče postoji već dugo vremena. Prvi put, dakle, imam priliku da kažem nešto o tome. Dakle, gospodin Denis Zvizdić i ja smo otišli na poziv Rasima Ljajića, koji je tad bio ministar u vladi Srbije. Tako je. Otišli smo ne da Vučiću kažemo bilo šta, nego da kažemo da ćemo podnijeti rezoluciju, tužbu. Zapravo reviziju. Reviziju presude. Nadali ste se da ćemo imati uvjete. Jeste, i samo s jednim ciljem. Dakle, Rasim je smatrao da bi bilo dobro da dođe neka visoka, ja sam tad bio predsjednik, predsjedavajući Doma naroda, gospodin Zvizdić predsjedavajući Vijeće ministara. I mi smo vrlo jasno kazali na tom sastanku da će Bosna i Hercegovina podnijeti tu reviziju, da je to naš dug prema žrtvama, i da oko toga nikakvog, dakle, spora nema, pogađanja nema, i da bismo voljeli da to ne utiče na međudržavne odnose. E sad, šta se sve kasnije montiralo iz svega toga, to je neko drugo pitanje, ali u svakom slučaju ovo je u tom trenutku je, dakle, bila akcija koju je trebala da potpune Bosna i Hercegovina, odnosno član predsjedništva iz reda bošnjačkog naroda. U ovom slučaju je to pitanje Generalne skupštine i ja mislim da mi nemamo o čemu razgovarati o Srbiji u ovom trenutku. Mislite da ne treba... Da, dobro. Hvala vam najljepša. Hvala vama. Hvala našim gostu još jednom. Bilo je to sve za večeras. S nadom i iskrenom vjerom da će Generalna skupština Ujedinjenih nacija u četvrtak izglasati rezoluciju o Srebrenici i tako pokazati da ostaje dosljedna principima međunarodnog prava i odana pravdi. Ostanite s nama uz naše Oslobođenje i o kanal. Pratite naš portal oslobođenje.ba i naše podcaste. Vidimo se narednog ponedjeljka direktno pa šta bude.